Teret nakon decenijskog propadanja i razaranja u Vojvodini i opšta pustoš koju je iza sebe ostavila vladavina Demokratske stranke, kada se 2012. povukla iz Novog Sada, a 2016. iz Vojvodine, u potpunosti je pao na SNS. Na čelu Novog Sada u krajnje teškim okolnostima našao se Miloš Vučević. Zbog katastrofalnog upravljanja grada od strane DS-a pred stečajem se našla maltene cela vojvođanska prestonica. Nakon 10 godina i vođenja Novog Sada u 3 mandata, Vučević ne krije da je ponosan na ostvarene rezultate. Danas na računu grada Novog Sada, kada podnosim ostavku, ima 7 milijardi 540 miliona 918 hiljada dinara. To je gotovo 2 milijarde više nego kada sam bio biran i mislim da to najbolje pokazuje kako smo se odnosili prema budžetu grada. Ponosan sam i na uvećanje budžeta, povećanje broja zaposlenih, broja privrednih subjekata. Na sva izdvajanja omladinske politike, kulture koja je eksplodirala u pozitivnom smislu te reči u Novom Sadu, naveo je dojučerašnji gradonačelnik, a aktuelni potpredsednik vlade Srbije i ministar odbrane Miloš Vučević. U proteklih 10 godina se u Novi Sad slilo čak 29 krupnih investicija, što je rezultiralo otvaranjem novih 11.500 radnih mesta, a nezaposlenost je pala za 54%. U protekle 2 godine strani investitori su potpisali sporazume o ulaganju i uložili čak 262,9 miliona evra. Naš grad se sve češće naziva domaćom silicijumskom dolinom, a u poslednjih 10 godina isprofilisao se kao regionalni IT centar, kao grad budućnosti, centar gaming i IT industrije. U poslednjoj deceniji u zaštitu životne sredine u Novom Sadu uloženo je fascinantnih 2,5 milijardi dinara. Ovim gradom voze se ekoautobusi i bicikli, grade se biciklističke staze, ozelenjavaju parkovi, a otpad se kompostira. Novi Sad ima skoro 100 km biciklističkih staza i čak 40.000 biciklista. I zdravstveni sistem u Vojvodini znatno je osnažen proteklih godina jer su važni objekti, bolnice i domovi zdravlja tek posle pola veka rekonstruisani. Među najvažnijim projektima u oblasti zdravstva svakako je izgradnja COVID bolnice na Mišeluku. Novi Sad je postao jedan od najpoželjnijih gradova za život i stvaranje porodice. Od 2012. do 2021. godine izgrađeno je 34.573 kvadrata vrtića i školskog prostora. U poslednje 2 godine obezbeđen je i besplatan boravak za više od 17.000 mališana u vrtićima, kao i besplatni udžbenici za prvake. Također, grad je uključen u borbu za natalitet i sa 320.000 dinara finansira četvrti pokušaj vantelesne oplodnje. Jedan od najznačajnijih futurističkih projekata je arhitektonski biser na Dunavu, na koji se čekalo 60 godina, izgradnja četvrtog mosta u produžetku Bulevara Evrope, doneće rasterećenje gradu i povezati Srem sa Bačkom. Mnogo je urađeno i na polju kulture. Srpska Atina je ovenčana titulom Evropske prestonice kulture kao jedini takav grad van Evropske unije. Naš grad je prvi put u istoriji dobio koncertnu dvoranu, dom muzičke i baletske škole. Usvojena je petogodišnja strategija razvoja kulture u kojoj je uključeno 33 ustanove kulture, a za dosadašnji rad fondacije stigla su i velika priznanja. Odlazeći gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević u dobrim rukama ostavio je iza sebe snažan perspektivan grad na koji smo svi ponosni.